Dobar dan, pratite Hroniku radio televizije Gradiška. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Savo Minić najavio je gostujući u programu radio televizije Republike Srpske da će pravilnik o raspodjeli podsticaja za poljoprivredu za ovu godinu biti objavljen do kraja januara. Podsjetio je da je poljoprivrednicima na raspolaganju agrarni budžet od 180 miliona konvertibilnih maraka, što je za 110 miliona više u odnosu na 2022. Svjedoci smo da samo formiranje vlade i zbog nekih svih dešavanja koja su bila vezana za sam izbor i izborne rezultate je pomalo kasnilo, ali sigurno imajući u vidu da sam i bio u Agenciji za agrarna plaćanja, da otprilike poznajemo jedan veliki broj poljoprivrednih proizvođača, da smo umeđu vremenu tražili i pismena izjašnjenja od svih grupacija da vidimo šta je to što bi u ovom momentu trebali kako da odreagujemo i na osnovu tog sastanka zaključili smo da u ovom momentu moramo dati odgovor na ekonomsko, političko okruženje, na sve ono što se dešava na evropskom i na svjetskom tržištu, tako da ćemo sigurno sa ovim sredstvima uspjeti obezbijediti da zaštitimo domaćeg proizvođača i kao prioritet obezbijedimo proizvodnju hrane u Republici Srpskoj po cijenama koje mogu biti konkurentne. Sa radom počela pedijatrijska ambulanta bolnice Gradiška. I ove godine u Gradišci bit će organizovana bogojavljinska litija i plivanje za časni krst. Večeras u Zimskom gradu koncert u susret Božiću. U Doboju je danas u prisustvu ministra zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alena Šeranića osnovan aktiv direktora domova zdravlja koji obezbjeđuju primarnu zdravstvenu zaštitu u Srpskoj. Članovi aktiva su direktori ukupno 55 domova zdravlja u Republici Srpskoj, a za predsjednika je izabran direktor Dobojskog doma zdravlja Vladimir Marković. Marković je rekao novinarima da će aktiv kao savjetodavno tijelo resornog ministarstva na jednom mjestu razmatrati probleme sa nivoa primarne zdravstvene zaštite kako bi se oni rješavali na dobrobit građana. U bolnici Gradiška sa radom je počela pedijatrijska ambulanta. Registracija novih pacijenata je u toku. Pedijatrijska ambulanta u bolnici Gradiška počela je sa radom prije desetak dana, čime je omogućeno da ova zdravstvena ustanova pruža i usluge primarnog nivoa zdravstvene zaštite za najmlađe pacijente. Načelnik odjela pedijatrije Gradiške bolnice Tatjana Ljubojević rekla je da za sada imaju tek manji broj pacijenata iz razloga što preregistracija iz drugih zdravstvenih ustanova nije moguća do oktobra, te se registruju samo novorođenčad i djeca čiji su roditelji promijenili mjesto prebivališta, odnosno doselili u Gradišku iz drugih lokalnih zajednica. Mi smo zadovoljni, nadam se da su i naši pacijenti, odnosno roditelji. Eto, ono što je prednost, da kažem, registracije u naš tim, to je što mi imamo mogućnost, da kažem, vrlo brzog dolaska do dijagnostike, do dijagnoze, jer nam je sve dostupno. Od laboratorije, preko mikrobiologije i konsultativnih službi koje su potrebne u datom trenutku da bismo kompletirali dijagnozu i pružili kompletnu uslugu našim malim pacijentima. Radno vrijeme pedijatrijske ambulante koja je smještena u novom objektu bolnice je od 7 do 15 časova, a nakon tog vremena roditelji svoju djecu na pregled mogu da bez uputnice dovedu na odjel pedijatrije. Registracija se vrši, da i to kažem, time na taj način, odnosno što se prvo dođe u našu blagajnu, uzme se formular određen koji se popuni, zatim se roditelji jave sa tim formularom u porodičnu, kod svog porodičnog doktora i onda se popunjen formular nosi u Fond zdravstvenog osiguranja i takav završen, popunjen do kraja se vraća nama i time je registracija gotova. Govoreći o trenutnom zdravstvenom stanju najmlađih pacijenata, doktorica Ljubojević je navela da vremenske prilike pogoduju pojavi virusnih oboljenja. Klinička slika je takva da su jako visoke temperature do 40 pa čak i preko i traju više dana i zahtijevaju onako angažman potpuni roditelja, a i nas kad se jave kod nas. O kakvim oboljenjima se radi? Virusne su to bolesti. Znači to je virus gripa
to su respiratorne bolesti, uglavnom su praćene visokom temperaturom, eventualno curenjem nosa i nekim kašljem. Rijetko kad se ta stanja mogu i komplikovati, naravno, upalama pluća. Doktorica Ljubojević je poručila svim roditeljima da je za podizanje imuniteta kod djece kao i kod odraslih najbolja raznovrsna ishrana sa puno vitamina, voća i povrća, te da se djeci mogu dati određeni preparati za jačanje imuniteta, ali samo uz prethodnu konsultaciju sa pedijatrom. Gradonačelnik Gradiške Zoran Nađić organizovat će sutra tradicionalni božićni prijem za sveštenike Gradiškog arhijerejskog namjesništva Srpske pravoslavne crkve. Prijem je najavljen za 10 časova. Prema kalendaru Srpske pravoslavne crkve sutra se obilježava Tucindan, dan kada se priprema božićna pečenica. Na Tucindan se kolje prase ili jagnje koje će se peći na badnji dan, a jesti za Božić. Na ovaj dan, po narodnom vjerovanju, djecu ne valja tući jer će cijele godine biti nevaljala i bolešljiva. Arhijerejsko namjesništvo Srpske pravoslavne crkve u Gradišci organizovat će na bogojavljenje u četvrtak 19. januara bogojavljensku litiju i plivanje za časni krst na rijeci Savi. U Gradišci će po peti put biti održano plivanje za časni krst povodom praznika bogojavljenja. Arhijerejski namjesnik Gradiški Gojko Sljepčević pozvao je sve zainteresovane punoljetne građane da se prijave za plivanje za časni krst od 10. do 15. januara u hramu pokrova Presvete Bogorodice. Mi toga danas služimo ovdje svetu liturgiju 9 časova, gdje je već pripremljeni plivač koji će se prijavljivati ovdje od 10. do 15. januara, njih 33 koji će plivati za časni krst kao i svake godine. Nakon svete liturgije i velikog osjećenja bogojavljenske vodice ovdje sa našim brasnovoga hrama, teolozima, bogoslovima i svim u organizacionom odboru organizujemo bogojavljensku litiju koja bude veličanstvena i onda hodimo do rijeke Save, Kejom, dole do Kaja kluba gdje se na tom prostoru odvija plivanje za časni krst. I ove godine u plivanju za časni krst predviđene su 33 učesnika. Prvom koji dopliva do časnog krsta bit će uručen zlatnik, a ostalim plivačima zahvalnice. Toga dana su svi pobjednici koji god uđu u rijeku Savu, to su naši omladina, Svetosavska koja, kako rekoh, jeste naša budućnost i evo mi se radujemo tom velikom danu, danu bogojavljenja gospodnjeg. Ovim činom vjernici koji se nadmeću pokazuju svoj viteški podvig, a nas ostale podsjećaju na poruke praznika, sabornost, jedinstvo u vjeri i širenje mira i ljubavi, koje je i Isus slao i otpočeo misiju uspostavljanja hrišćanstva, vjere koja nas ujedinjuje. Arhijerejsko namjestništvo Srpske pravoslavne crkve u Gradišci poziva vjernike, djecu i omladinu da učestvuju u svetom bogosluženju i svečanoj bogojavljenskoj litiji. U okviru manifestacije Zimski grad 2023. turistička organizacija Gradiška organizuje večeras od 19 časova na platou Kulturnog centra Gradiška koncert pod nazivom U susret Božiću. Na koncertu će nastupiti pobjednici festivala Ritam Evrope, Karla Obradović i plesna grupa Dance Step. Pa večerašnji koncert počinje u 7 sati, to jest u 19 časova. Predstavit ćemo se prije svega mi, znači pobjednici festivala Ritam Evrope. Mi smo spremile raznovrstan program i stvarno ima dosta tačaka. Pored toga imamo i goste koncerta. Tu će biti naši prijatelji koji su se takmičili sa nama na ovom takmičenju. Doće naši prijatelji sa Pala iz Kozarske Dubice, također iz Laktaša. Pored toga će nam gost koncerta biti i Dance Step. I nadam se da će se svidjeti publici šta smo pripremili i da će nas posjetiti večeras. Raznovrstan program u svakom slučaju. Da, imamo razne su žanrove muzike. Dosta toga je u smislu onoga s čim smo se predstavili na Ritmu Evrope, tako da nadam se da će im se svidjeti.
Pred kraj hronike prognoza vremena, sutra se u većem dijelu Republike Srpske očekuje pretežno sunčano. Poslije podne će doći do umjerenog razvoja oblačnosti. Jutarnja temperatura kretaće se od 1 do 6, dnevna od 9 do 15 stepeni Celzijusovih. Pratili ste hroniku, hvala na pažnji.